Već godinama je praksa u federaciji da se budžet donosi po hitnoj proceduri bez mogućnosti raspravljanja o njemu u federalnom parlamentu. I upravo se ta praksa mora zaustaviti jer je do sada, kako su nam rekli pojedini novoizabrani zastupnici, vlada federacije od početka svog mandata usvojila po hitnom postupku 25 milijardi maraka, ne pitajući nikoga kako će taj novac potrošiti. Dvije su opcije šta bi nova većina mogla uraditi. Jedna je ta da budžet uz odluku o privremenom finansiranju može vratiti u nacrt, a druga je ta da se usvoji budžet pa da se tek u rebalansu pokušaju promijeniti i prilagoditi određene stavke. Fiskalna godina traje do 31. januara i sva plaćanja idu do 31. januara bez bilo kakvog razloga da ikome išta bude od financijskih naknada blokirano. Ono što je u ovom momentu jasno da mi imamo predstavnički dom u novom sazivu koji je započeo svoju konstituirajuću sjednicu, može je završiti i razmatrati budžet. Također CIK-om, odlukom CIK-a su dodijeljeni mandati novom sazivu Doma naroda. Oni će u prvoj sjednici januara imati konstituirajuću sjednicu do 10. januara.